projekat okuplja 12 partnera plus 2 pridružena iz ukupno 6 država, Italije, Slovenije, Grčke, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine. Ukupan budžet projekta je nešto preko 1.770.000 evra, a budžet agencije kao partnera iznosi 88.000 evra, dok je naše učešće koje je definisano pravilima Adrijom programa 15% i obezbijeđeno je kroz podršku grada Trebinje. Dakle, kao što sam pomenuo, projekat je počeo prošle godine i aktivnosti su, da kažemo, donekle bile usporene cjelokupnom situacijom sa koronavirusom, međutim, mi smo kao odgovoran partner uspješno implementirali niz aktivnosti, a sada smo ušli u fazu gdje ima zaista dosta dešavanja, uključujući i možda ono što je najinteresantnije za javnost u cjelini, a to je postavljanje lake turističke infrastrukture na lokaciji Orjenuba. Pa na početku bi istakao da je ovaj projekat izuzetno značajan za grad Trebinje, prije svega zato što će se kroz njega kreirati novi sadržaj u oblasti aktivnog odmora, a aktivni odmor je definisan kao jedan od tri glavna turistička proizvoda grada Trebinja kroz strategiju razvoja turizma za period 2020-2030. godina i naravno da je kroz taj dokument su definisane i mjere aktivnosti koje trebaju da se realizuju na tom polju i jedna od tih aktivnosti jeste realizacija projekta Prona Cool i valorizacija svih onih, da kažemo, prednosti koje ima, evo, od 2020. godine, možemo reći, park prirode Orjen. Dakle, za početak to je laka infrastruktura, međutim ovaj projekat će nam poslužiti, da kažemo, kao pilot neka intervencija, da vidimo na koji način da se osmisle novi sadržaj, krupni sadržaj i da što više turista, možemo reći lokalnog stanovništva, koristi sadržaj aktivnog odmora, odnosno blagodeti parka prirode Orjen. Što se tiče grada Trebinja, dakle, ovo je jedan od projekata u nizu gdje grad i tehnički i finansijski podržava realizaciju projekata kako lokalne razvojne agencije, tako i ostalih javnih ustanova. Možemo reći da će grad financijski podržati ovaj projekat. Dakle, evo, direktor je rekao da je budžet negdje oko 90.000 eura, grad će učestvovati sa 15% ukupnog iznosa budžeta razvojne agencije i veoma bitno je napomenuti da su dodatni benefiti projekta odnose na to da će naša razvojna agencija i gradska uprava, turistička organizacija, nadležno odjeljenje za turizam kroz ovaj projekat ostvariti kvalitetne kontakte sa, evo, da kažemo, projektnim partnerima iz 9 zemalja iz programskog područja Adrion i sigurno je da će kroz tu komunikaciju se dodatno naprijediti kapaciteti, kažemo, i gradske uprave i razvojne agencije u smislu da se ovakvi i slični projekti oblasti turizma, da ih imamo što više i da iz raspoloživih izvora finansiranja privučemo što više sredstava u grad Trebinje i sigurni smo da ono što je definisano strategijom razvoja turizma grada Trebinja za period 2020-2030. godina jeste, dakle, sa jedne strane što veći broj posjeta gradu Trebinju turističkih u narednim godinama, a isto tako i produženje boravka. I segment aktivnog odmora, odnosno sadržaj koji budemo radili u narednom periodu, sigurno će doprinijeti tome prije svega da ljudima omogućimo što više sadržaja u gradu, kako bi produžili svoj boravak i kako bi, da kažemo, nivo usluge u ovoj sferi bio na zadovoljavajućem nivou i nekako, evo, i ovaj projekat prati aktivnosti kroz druge izvore finansiranja koje realizuje grad Trebinje, projekat koji se radi sa fondacijom Helvetas Moja budućnost, kroz koji smo uspostavili smještane kapacitete u planinarskom domu, zatim obuka turistički planinarskih vodiča koja je završena sredinom ove godine, po prvi put Trebinje je dobilo sertifikovane planinarske vodiče, njih 17, i kaže sada imamo tu uvezanu ponudu aktivnog odmora da zaista turista koji dođe u Trebinju na pravi način provede vrijeme u prirodi. Rado bih da kažem da je projekat Prona Cool jedna prilika da ispunimo dio kriterija neophodnih da se pozicioniramo malo bolje na turističkoj karti Evrope i da budemo na tim nekim rutama koje velike evropske organizacije kreiraju u skladu sa tim nekim kriterijima. I za kraj da kažem samo da ja i mi zajedno svi kao tim vidimo projekat Prona Cool kao priliku da se bar dio tih kriterija ispuni. Hvala vam.